Da smo mi imali tu šansu, da smo mi bili u njihovoj ulozi 2000. godine, danas bi Hrvatska bila u Europskoj uniji. Ovu jamstvenu karticu smo podijelili u više od 1.200.000 primjeraka. Iza ove jamstvene kartice stojimo i to što smo u njoj napisali, što smo u njoj jamčili, to ćemo i ostvariti do kraja mandata. Hrvatska je pokrenuta, zaustaviti se neće. HDZ ju vodi do njene pune sreće.